بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Najbitniji događaj u periodu Ebu Bekrovog hilafeta. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem za svoga je života opremio vojsku na čelu sa Usamom bin Zejdom, koju je želio poslati u borbu protiv Rimljana u Šamu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio je prije nego što je Usamina vojska napustila Medinu. Bojeći se za sigurnost Medine, ashabi su se kolebali u pogledu slanja te vojske, naročito kada su do njih doprle vijesti o tome da se veliki broj Arapa odmetnu od vjeri. Ebu Bekr, radijallahu anhu, insistirao je na slanju vojske te govorio: tako mi Allaha, ni po koju cijenu neću opozvati odluku koju je donio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa makar nas razgrabile i rastrgale ptice i divlje zvijeri koji su oko Medine. Čak i da se u blizini poslanikovih supruga, majki pravovjerni, skupe okrutni psi, ja ću, unatoč svemu tome, poslati Usaminu vojsku. Zatim je naredio da se svuda oko Medine postave straže. Izlazak vojske u to vrijeme pokazao se strateški važnim potezom. Svojim prolaskom vojska je zastrčila svako naselje pored kojeg je prošla na putu za Šam. Svi koji su ih vidjeli govorili su: ova skupina ljudi ne bi izašla iz svog naroda, a da iza sebe nisu ostavili ogromnu odbranu. Na putu su ostali 40 dana, po nekima 70, nakon čega su se vratili sačuvani i s mnogo ratnog plijena. Aisha radijallahu anha rekla je: kada je preselio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, licemjerstvo se počelo javno ispoljavati. Mnoga arapska plemena odmetnula su se od vjere. Židovi i kršćani su sve to promatrali sa žudnjom i pohlepom, a muslimani su bili rasijani kao ovce u tamnoj kišovitoj noći. Sve to desilo se kao posljedica gubitka Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je potrajalo sve dok ih Allahom dozvolom nije ponovo ujedinio Ebu Bekr. Ebu Bekra su zadesila takva iskušenja koja, da su pogodila velike planine, srušila bi ih. Tako mi Allaha, ashabi se nisu razišli ni u jednom pitanju, a da Ebu Bekr nije došao s nekim od svojih dragocjenih odgovora. Onaj koji je imao priliku vidjeti Omer ibn Hataba, brzo bi shvatio da je on stvoren kako bi bio na usluzi islamu. Tako mi Allaha, bio je jedinstven i neoporiv s drugima, spreman za svaku situaciju. Borba protiv odmetnika i onih koji su odbili davati zekat. Ebu Bekr radijallahu anhu donio je čvrstu odluku da će provesti rat protiv otpadnika od vjere i onih koji su odbili davati zekat. Ashabi su razgovarali s Ebu Bekrom o novonastaloj situaciji, tražeći od njega da ne kreće u rat protiv otpadnika, bojeći se za Medinu i njene stanovnike. A on je sve to odbijao. Potom su tražili od njega da ne pokreće rat protiv onih koji su odbili da daju zekat i da im dadne još vremena kako bi se iman učvrstio njihovim srcima, nakon čega će oni dobrovoljno davati zekat. Ebu Bekr radijallahu anhu bez razmišljanja je odbio taj prijedlog. Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je Omer kazao Ebu Bekru: kako da se boriš protiv ljudi? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: naređeno mi je da se borim protiv ljudi sve dok ne izgovore da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Božji poslanik. A kada to izgovore, od mene su zaštitili svoje živote i svoje imetke, osim ako se ogriješi o propise Islama. Ebu Bekr je odgovorio: tako mi Allaha, kada bi mi uskratili mlado jare, u drugoj predaji povodac uže, koji su davali Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, ja bih se borio protiv njih, zato što je zekat imovinska obaveza. Tako mi Allaha, odlučno ću se boriti protiv onih koji pokušavaju napraviti razliku između namaza i zekata. Omer je rekao: postalo mi je sasvim jasno da je njega Allah nadahnuo i da su njegove riječi sušta istina. Uzvišeni Allah rekao je: kada prođu sveti mjeseci, ubijajte mnogobošce gdje god ih nađete, zarobljavajte ih, opsjedajte ih i na svakom prolazu dočekujte. Pa ako se pokaju i budu molitvu obavljali i zekat davali,
Ostavite ih na miru, jer Allah zaista prašta i samilostan je. Nakon smrti Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, mnoga arapska plemena odmetnula su se od islama. Ebu Bekr se vratio u Medinu, a svakom vojskovođi kojeg je poslao napisao je pismo sljedećeg sadržaja. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Od Ebu Bekra, halife Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, svima do kojih dođe ovo pismo, bez obzira da li bio obični čovjek ili neki uglednik, ostao u islamu ili se odmetnuo od njega, mir neka je na onoga koji slijedi uputu i nije se nakon upute vratio zabludi prohtjevima. Allahu zahvaljujem onome pored kojeg drugog Boga nema. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha jedinog, koji nema sudruga, i svjedočim da je Muhammed njegov rob, njegov poslanik. Potvrđujemo da je istina ono s čime je došao, a nevjernikom smatramo onoga koji to odbija i borimo se protiv njega. A zatim, zaista je uzvišeni Allah s istinom posla onoga koji će donositi radosne vijesti, opominjača i pozivatelja u njegovu vjeru, uz njegovu dozvolu, i sjajnu svjetiljku da bi opomenuo onoga koji je živ i da nevjernici zasluže kaznu. Allah je na put istine ukazao onima koji su mu se pokorili i odazvali. A Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem udario je na one koji su okrenuli svoja leđa, sve dok se ljudi nisu povinovali islamu, milom ili silom. Potom je preselio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je u potpunosti izvršio svoju misiju i posavjetovao svoj ummet. Uzvišeni Allah u svojoj časnoj knjizi pojasnio je svom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem tu činjenicu da će Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem umrijeti, a i onima koji ga slijede, kazao je uzvišeni Allah, ti ćeš zacijelo umrijeti, a i oni će također pomrijeti. Također je kazao, nijedan čovjek prije tebe nije bio besmrtan. Ako ti umreš, zar će oni do vijeka živjeti? Muhammed je samo poslanik, a i prije njega bilo je poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati, neće Allahu nimalo nauditi. Allah će zahvalne sigurno nagraditi. Onaj koji je obožavao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, neka zna da je Muhammed mrtav. A onaj ko obožava Allaha, neka zna da je Allah vječni i da ne umire. Ne obuzima ga ni drijemež, ni san. On je zaštitnik svoje vjeri, onaj koji kažnjava svoje neprijatelje. Ja vam savjetujem da se istinski Allaha bojite, da vodite brigu o onome čime ste zaduženi i da slijedite ono s čime vam je došao Allahov poslanik. Savjetujem vas da se čvrsto držite Allahove vjeri, jer kome Allah ne ukaže na pravi put, zasigurno je zalutao. Koga Allah ne pomogne, bit će ponižen neminovno. Ako bude upućivan od nekoga drugog mimo Allaha, završit će u zabludi. Rekao je uzvišeni Allah. I ti si mogao vidjeti kako sunce, kada se rađa, obilazi pećinu s desne strane, a kada zalazi, zaobilazi je s lijeve strane, a oni su bili u sredini njenoj. To je dokaz Allahove moći. Kome Allah ukaže na pravi put, on će pravim putem ići. Ako ga u zabludi ostavi, ti mu nećeš naći zaštitnika koji će ga na pravi put uputiti. Onaj koga ne prizna, njemu se djela još na dunjalku ne primaju. A na onom svijetu od njega također ništa neće biti primljeno.